konkurs za osnovnu obuku za zainteresovane mladiće i devojke starosti od 19 do 30 godina za posao vatrogasca spasioca raspisalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, a priliku za posao u Pirotskom okrugu dobit će 10 kandidata, i to 5 u Pirotu, 3 u Babušnici i po 1 kandidat u Beloj Palanci i Dimitrovgradu. Uslovi su da osobe koje se prijave budu iz Srbije i da najmanje godinu dana imaju prebivalište na teritoriji mesta za koje je raspisan konkurs, kao i da imaju završenu srednju školu. Da ne postoje bezbedonosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Pravo učešće imaju i osobe koje imaju dozvolu za B kategoriju, uz obavezu da ispit za C kategoriju polože u roku od godinu i po dana od završetka obuke. Selekcijna obuka traje od 1 do 3 dana i zavisno od rezultata ostvarenih na prvom i drugom danu. Svi segmenti su eliminisani, pa tako da treba malo više ozbiljnosti i pripreme da bi se prošla obuka. Posao vatrogasca spasioca je raznolik, da kažemo, i dinamičan. Između ostalog, mi se ne bavimo se samo požarima i eksplozijama, već vršimo spašavanje ljudi, životinje, imovine iz ugroženih poplavama, klizištema, zemljotresima, radimo sa reagovanje sa tehničkim intervencijama, sa opasnim materijama, tehničkim intervencijama u saobraćaju, radimo razne vrste dežurstava i pruženje usluga građanstva, sve u skladu sa zakonskim odredbama. Prema rečima Živkovića, u Pirotu ima zainteresovanih žena za poziv vatrogasaca, ali kako kaže, za sada ni jedna nije prošla obuku. Prijave na konkurs se podnose policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tu postoji niz uslova, pored opštih dokumenata, izvoda iz matične knjige rođenih, uverenja o državljanstvu, fotokopija, overenih fotokopija vozačke dozvole, da kažemo, izvoda iz zdravstvenog kartona i tako dalje. Ipak taj postupak vodi određena komisija i celokupnu tu selekcijnu proveru vodi komisija koja je određena na nivou ministarstva. Nakon toga oni sačinjavaju konačnu rang listu, a samu odluku o prijemu vatrogasaca spasioca donosi ministar unutrašnjih poslova. Rok za prijavu je 25. maj, a svi detalji konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku.